Yeah, go!
spusti se malo mače. Aha, beži. Ajmo gura je praske. Tako je, beži je gura. Stigo je tata veliki, Božević. Stigo je sudin tata. Evo on sudin tata, jeste. Evo, ovaj što ima lopat. Ušao je Kostić umjesto Đune. Serži, ušao. A, jeste što. Sad su ga nazvali. Ništa! Bravo, come on.